Guverner Rotary distrikta Srbije i Crna Gora Aleksandar Radojičić imenovao je Vladicu Tošića za Rotary ambasadora za Bugarsku sa zaduženjima da pomaže u ostvarivanju ciljeva Rotarija, realizaciji zajedničkih aktivnosti i saradnji Rotary klubova distrikta Srbija i Crna Gora i Bugarska. Želim da se zahvalim članovima Rotary kluba Pirot, ali isto tako i distriktu Srbije i Crna Gora koji je prepoznao važnost i značaj međudistriktne saradnje na kojoj mi godinama unazad radimo i smatramo da na ovaj način Rotary distrikt Srbije i Crna Gora može samo da unapredi svoj rad s jedne strane, s druge strane da prijateljske veze koje imamo sa bugarskim Rotary klubovima dodatno produbimo i iskoristimo priliku da ne samo sa bugarskim Rotary klubovima, već i sa Rotary klubovima iz okruženja produbljujemo dakle, te Rotary veze za korist svih tih Rotary klubova. Imenovanje Rotary ambasadora je novina u radu Rotary distrikta Srbije i Crna Gora. Cilj je veća prisutnost u javnosti i unapređenje veza među distriktima, kaže Tošić i dodaje da će biti održan i drugi Rotary Business Forum s obzirom na to da je prvi dao dobre rezultate. Ideja je da i drugi Rotary Business Forum bude organizovan ovdje u Pirotu, ali će po principu rotacije biti organizovan i u Srbiji i u Bugarskoj. Naravno, proširit ćemo i na zemlje regiona, pre svega zahvaljujući inicijativi Rotary Otvoreni Balkan, koju smo i pokrenuli odavde iz Pirota. Također, želim da se zahvalim svim lokalnim samoupravima Pirotskog upravnog okruga, koji godinama nazad imaju zaista sjajnu saradnju sa Rotary klubom Pirot. Rotary klub Pirot od 2005. godine ima odličnu saradnju sa Rotary klubovima iz Bugarske. Mi imamo pet bratskih Rotary klubova. Posebno želim da istaknem Rotary klub Sofija Vitoša, sa kojim smo dodatno unapredili saradnju kroz dužnosti koje obavljam kao Rotary ambasador. Rotary klub Pirot postoji od 2005. godine. Do sada je realizovano više od 10 projekata. Tošić će u narednom periodu sa funkcije asistenta distrikt guvernera rukovoditi i projektom promocije turizma u Pirotu, Leskovcu i Vranju.